Na današnjoj sjednici Foruma za bezbjednost zajednice grada Trebinja, koja je održana u gradskoj upravi, navedeno je da će u toku maturskih i drugarskih svečanosti, koje će narednih dana biti održane u Trebinju, biti pojačane mjere bezbjednosti. Cilj je preduzeti sve preventivne mjere i radnje u vezi sa predstojećim maturskim i drugarskim svečanostima. To je uobičajena aktivnost na kraju maja i početku juna mjeseca svake godine. To je vrijeme pojačanog uzbuđenja, većih gužvi u našem gradu i zahtijeva koordiniran rad osnovnih i srednjih škola, rukovodstava, svih zaposlenih, samih učenika i naravno policijske uprave, koja ima zadatak da svečane defile i posle samo odvijanje ovih manifestacija kontroliše u bezbjedonosnom smislu. Cilj Foruma za bezbjednost jeste da sve te aktivnosti koordiniramo kako bi na zadovoljstvo svih bile uspješno realizovane. Policijska stanica Trebinje i Policijska stanica za bezbjednost saobraćaja Trebinje preduzimaju niz preventivnih mjera i aktivnosti u cilju bezbjednog održavanja defilea, proslava maturskih večeri i zabava, tako da ćemo mi u narednom periodu maksimalno se uključiti na obezbjeđenju ovih manifestacija, s tim da ćemo pojačati kontrolu saobraćaja, prvenstveno što se tiče maturanata, jer neće biti, količina alkohola će biti nulta tolerancija, odnosno 0,0, da ne bi imali neku situaciju, dođe ne daj Bože do nekog nesretnog slučaja. Mi očekujemo da će sve ove manifestacije proći uredno i bez bilo kakvih problema.